U Sarajevu su studenti Fakulteta za saobraćaj i komunikacije i članovi Udruženja inženjera saobraćaja i komunikacija Bosne i Hercegovine obilježili Svjetski dan sjećanja na žrtve cestovnog saobraćaja. Odgovornost za nesreće treba da prihvati Ministarstvo prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine, koji ima obvezu da napravi akcioni plan sigurnosti u saobraćaju. Okupljeni u glavnom gradu su poručili da se mora raditi na poboljšanju uvjeta u saobraćaju, ali i na podizanju svijesti građana. Zima.